i moramo stvoriti stalnu komunikaciju između pravosuđa i medija, s obzirom da je jednaka odgovornost i pravosuđa i medija prema građanima i javnosti i treba na tome insistirati. Drugi segment je nekažnjivost nasilja prema novinarima. Bili smo maločas na panelu o toj temi, o sprečavanju svih oblika nekažnjivosti, posebno novinara koji su bili žrtve teških krivičnih dela i ubistava novinara. U Bosni i Hercegovini tek 25,4% slučajeva nasilja prema novinarima i medijskim profesionalcima bude riješeno u njihovu korist kroz djelovanje različitih mehanizama, ali prije svega pravosudnih institucija. I na kraju ja bih htjela reći da pitanje nekažnjivosti trebamo produbiti u narednoj fazi ovog projekta i više insistirati na tome da se ubistva koja su se desila na prostoru Zapadnog Balkana tokom sukoba od 1992. pa do 2000. godine moramo razriješiti zajedno sa predstavnicima pravosuđa, tužiteljima, moramo otvoriti te istrage jer ne smijemo dozvoliti da zaborav prekrije ubistvo naših kolega. Ubistva u miru i ubistva u ratu za nas su jednako važna jer govori o tome koliko smo mi spremni da štitimo svoju profesiju, a koliko je pravosuđe spremno da radi na vladavini prava. Mislim da su to dva izazova s kojima se moramo ozbiljnije suočiti i biti principijelni u istragama ubistava svih novinara. Hoću da kažem da trebamo biti principijelni kao kolege novinari, kao profesionalci u pravosuđu, u cijeloj Evropi, ne samo na prostoru Balkana, i više razmišljati o istragama ubistava naših kolega koji danas ginu u Palestini.